Predstavnički dom federalnog parlamenta donio je na vanrednoj online sjednici zaključke koje je predložilo tijelo tog doma, Odbor za zdravstvo, a odnose se na suzbijanje daljeg širenja zaraze koronavirusom u Federaciji Bosne i Hercegovine. Naloženo između ostalog pooštravanje kontrole već donesenih mjera u cijeloj federaciji, kao i uvođenje obaveze osobama koje ulaze u Bosnu i Hercegovinu da prilože negativan PCR test. O epidemiološkoj situaciji na području Tuzlanskog kantona i drugim aktualnostima vezanim za pandemiju koronavirusa više razgovaramo u nastavku otvorenog programa Radio Tuzle. Na telefonskoj vezi je upravo Jasmina Brkić-Džambić, epidemiolog u Zavodu za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona. Dobar vam dan, Jasmina. Dobar dan i vama i vašim slušateljima. S obzirom na pogoršanu epidemiološku situaciju u Bosni i Hercegovini, kako je trenutno stanje na području Tuzlanskog kantona? I na području Tuzlanskog kantona situacija kada je u pitanju epidemiološka situacija se iz dana u dan pogoršava. Raste nam i broj zaraženih i broj hospitaliziranih pacijenata. Mi smo, evo recimo na jučerašnji dan, mi smo imali na području Tuzlanskog kantona 139 potvrđenih slučajeva, te smo imali 122 pacijenta koja su hospitalizirana u dvije COVID bolnice Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla i respiratornog centru. Dakle, sve više onih pacijenata koji što zbog težine kliničke slike, što zbog znači brzog pogoršanja zdravstvenog stanja bivaju hospitalizirani, a i ne samo to, znači zbog pogoršanja, oni bivaju prebačeni u respiratorni centar Univerzitetskog kliničkog centra. Iz tog razloga, znači zbog pogoršanja epidemiološke situacije veoma važno je da ovim putem evo apelujem na sve naše građane, posebno starije osobe, da se čuvaju, da nose zaštitne maske, da smanje odlazak u trgovine u periodu kad u njima boravi veći broj lica, naročito u dane vikenda i u vrijeme, znači kada se ljudi vraćaju s posla, jer je neophodno da smanjimo taj kontakt, da smanjimo boravak u tim trgovinama kada je najviše ljudi u njima. Da, upravo tako, oni koji nemaju baš obavezu da izlaze, neka se evo, malo i povuku u svoje domove bar na 10 do 14 dana koliko su recimo u Sarajevu zatvorili sa policijskim satom i rekli da nema narednih 15 dana većeg kretanja po ulicama. Kod nas nije takva situacija, ali ipak oni koji ne moraju ne trebaju ni da izlaze iz svojih domova. Tako je. Koliko je do sada stiglo vakcina u Tuzlanski kanton i kako se one distribuiraju, jer kažu da je vakcina jedino najmjerodavnija? Tako je, vakcina je najvažnija, najefikasnija preventivna mjera svakako u borbi protiv zaraznih bolesti i naravno u borbi protiv ove pandemije. Do sada je na područje Tuzlanskog kantona stiglo 2000 doza AstraZeneca vakcine indijskog proizvođača Covishield je u pitanju. Dakle, mi smo 10. marta stiglo je prvi kontingent od 1000 doza vakcine. Te vakcine su bile raspoređene prema zdravstvenim ustanovama i uglavnom najveći dio od te količine je do 16. marta i iskorišten. Kada nama u Zavod za javno zdravstvo TK pristiže i drugi kontingent od 1000 doza, još 1000 doza AstraZenekine vakcine koju su nam donirali iz vlade, koju nam je donirala zapravo vlada Republike Srbije. S obzirom da je taj dan 16. marta donesena odluka da se kasno popodne donesena odluka da se prolongira vakcinacija, tad je zaustavljeno da kažem vakcinacija i mi smo do tog momenta uspjeli vakcinisati 830 zdravstvenih radnika, znači ostalo nam je od tog prvog kontingenta nekih 170 doza. Vakcinacija se trebala nastaviti znači srijedu, četvrtak, petak, ali evo zbog te kratke odgode prolongirana je i ja se nadam i evo već danas će vakcinacija se vratiti, odnosno započet će ponovo. Da, Evropska agencija za lijekove juče je zvanično potvrdila da se može nastaviti vakcinacijom vakcina AstraZeneca. Tako je. Oni su znači kazali da vakcina nije povezana s povećanjem ukupnog rizika od nastanka krvnih ugrušaka kod onih koji ga primaju, da nema dokaza o problemu koji se odnose na određene serije vakcine ili na određena mjesta proizvodnje, te da je svakako korist vakcine u borbi protiv još uvijek
raširene prijetnje COVID-19 i dalje da prevladava rizik od nuspojava. I zahvaljujući tom saopštenju Evropske agencije za lijekove, Odbor za koordinaciju provedbe plana cijepljenja protiv COVID-19 u Federaciji Bosne i Hercegovine juče je održao sastanak kasno popodne i donesena je u obzir, donesena je odluka da se nastavi vakcinacija vakcinom AstraZeneca. Opravdano je da se medicinski radnici u Federaciji Bosne i Hercegovine, ali evo i mnogo šire i u svijetu, prvi vakcinišu. Koji su sljedeći prioriteti kada je riječ o vakcinaciji? Tako je. Zdravstveni radnici su i najugroženiji s obzirom da su u stalnom kontaktu sa bolesnim ljudima i da se i mogu lako zarazi. Planom vakcinacije protiv COVID-19 u Federaciji Bosne i Hercegovine oni su svakako najprioritetnija skupina za vakcinaciju. S obzirom da smo mi dobili malu količinu vakcina, prvobitno je to išlo sa 1000 doza, prvobitno je rečeno da će uvijek u prioritetima biti prioriteti. Tako da se prvi 1000 doza iskoristilo za vakcinaciju uposlenih u zdravstvenim ustanovama, misle se i zdravstveni i nezdravstveni radnici koji rade u COVID bolnicama, COVID odjelima, COVID ambulantama, respiratornim centrima, nakon što su oni vakcinisali i nakon što nam je pristiglo još 1000 doza, krenulo se u vakcinaciju i ostalih zdravstvenih radnika. Nakon što se zdravstveni radnici vakcinišu, sljedeća prioritetna skupina su nam starački domovi, zapravo štićenici i uposlenici staračkih domova. Planom je posle staračkih domova, planom vakcinacije protiv COVID-a, trebalo bi da sljedeća prioritetna kategorija budu osobe starije od 75 godina, jer je stručno savjetodavno tijelo donijelo odluku da su prioritet osobe starije od 60 godina. Ali dokle god nemamo dovoljan broj doza da vakcinišemo sve, uvijek će se ići na prioritete. Pa će prvo biti prioritet osobe starije od 75 godina, nakon toga dolaze osobe starije od 65 godina, osobe starije od 60 godina i onda idemo sa ostalom populacijom. Recimo, kada je u pitanju naš kanton, kod nas na kantonu prijavljeno je otprilike 3.500 zdravstvenih radnika koji se žele vakcinisati. Staračkih domova je i štićenika 550. Posle, ovih osoba starijih od 60 ide se na osobe koje rade u nekim državnim institucijama koje su od, kao što je prosvjet i MUP, koji su bitni za funkcionisanje društva uopšte. Mi imamo među uposlenima u Ministarstvu unutrašnjih poslova 732 osobe koje žele da se vakcinišu i među prosvjetnim radnicima je 2000 osoba koje su spremne da se vakcinišu. To je ukupno za naš kanton za sada među ovim prioritetnim skupinama otprilike 33.000, odnosno 34.000 ljudi koji su izražili želju u ovom prvom krugu među prioritetima da se vakcinišu. Svakako mi očekujemo u narednom periodu da nam pristignu i ove vakcine putem COVAX-a, da krenula je vlada federacije u nabavku vakcina, tako da mislim da ćemo imati u narednom periodu dovoljno vakcina da vakcinišemo sve one koji to žele posle ovih prioriteta. Kao što ste rekli, u Federaciji Bosne i Hercegovine naredne sedmice treba da stigne 100.000 vakcina Sputnik koji bi trebale, kojima bi se masovno vršila imunizacija. Da li je možda poznata koliko to kontingenta ide na tuzlanski kanton? U principu, sljedeće sedmice, prema najavama iz vlade federacije, trebalo bi da stigne taj prvi kontingent od 1000 vakcina, 100.000 zapravo vakcina Sputnik V. Kada vakcine dođu, one prvo moraju proći kontrolu u Agenciji za lijekove. Federalni zavod za javno zdravstvo će napraviti raspodjelu po kantonima, na 10 kantona izvršit će raspodjelu tih 100.000 doza. Ja sad sa sigurnošću vam ne mogu reći koliko će tačno doći za tuzlanski kanton, ali u principu mi smo najmnogoljudniji kanton i na osnovu toga ja vjerujem da će biti, ako smo od 5.000 dobili 1.000 doza, da će to nekih pretpostavka je 10.000 biti za područje Tuzlanskog kantona, ali kažem vam, opet su to moje pretpostavke, to još zvančno nemamo. Naravno, vakcinacija kada se završi
kada se završi vakcinacija prioritetnih skupina, krenut će vakcinacija, naravno ići će po zdravstvenim ustanovama, s obzirom da su zdravstvene ustanove, odnosno domovi zdravlja, ti koji će vršiti vakcinaciju. Mi smo imali sastanke sa direktorima i sa predstavnicima operativnih timova domova zdravlja. U svim domovima zdravlja su znači formirani operativni timovi, formirani su timovi za vakcinaciju koji će istu i provoditi, tako da znači mislim da problema oko provođenja vakcinacije ne bi trebalo da bude. I vi ste se vakcinisali, kakve su reakcije, je li bilo nekih značnih promjena, znatnijih kada je zdravlje u pitanju? Pa evo, taj dan, znači utorak 16.3. kada nam je pristigla ta nova pošiljka od 1000 doza vakcine, s obzirom da smo kao po prioritetima prvo sačekali da se vakcinišu ovi koji su, kojima je najpotrebnija, i Zavod za javno zdravstvo je vakcinisao svojih 10 uposlenika. Radi se znači o zdravstvenim radnicima koji su od početka uključeni u ovu pandemiju. Imamo i mi osobe koje su zadužene za testiranje, znači naši sanitarni inženjeri uzimaju uzorke od pozitivnih osoba, odnosno osoba za koje se sumnja da su pozitivne, idu u staračke domove i tako dalje. Ja sam se također vakcinisala jer sam jedva čekala, da budem iskrena, da vakcinacija dođe i da imamo priliku da se vakcinišemo. Naravno, nisam imala nekih neželjenih efekata. U principu bile su to blaže reakcije, znači ono što je uobičajeno i očekivano na nakon vakcinacije, bol, blagi bol na mjestu aplikacije i crvenilo. I drugi dan nakon vakcinacije, znači u sredu popodne, već kad sam se vratila kući s posla, osjetila sam bolove u mišićima podlaktice i natkoljenice. Znači kao kad upali se mišiće, otprilike takvi bolovi. Popila sam dva paracetamola i vjerujte, ništa posle toga nisam imala. Znači, blaži su simptomi. Bilo je par kolega koji su razvili i blažu temperaturu, kod jedne kolekcije, da budem iskrena, do 38 je išlo. Ali evo, svi su prošli sa tim nekim blažim tegobama, možda još neko da imao glavobolju, ništa znači neuobičajeno. To je za one koji su pomalo skeptični kada je u pitanju primanje vakcine. Znači sve je uobičajeno, redovno. Da podsjetimo da je dakle juče federalni parlament nije proglasio stanje prirodne nesreće, ali su pooštrili kontrolu već donesenih mjera. Pa nas malo još podsjetite za ove pooštrene mjere, šta to znači? U principu, znači nama je potrebno da nam inspekcijski organ, mi donesemo mjeru, krizni štabovi i sada ide na usvajanje na vlade kantona, odnosno vlade federacije, kada potvrdi te mjere, da se te mjere isprovedu. Veoma je važno, znači, da imamo inspekcijske organe u javnom prijevozu, da imamo inspekcijske organe u velikim tržnim centrima, znači da se u ugostiteljskim objektima, da se ne dozvoli da se okupi veliki broj ljudi, da nemaju zaštitne maske, da ne drže distancu. Znači, to je veoma važno da mi imamo od strane inspekcije podršku kako bi se te mjere i provodile. Nama te donijeti mjere i da to bude samo mrtvo slovo na papiru ništa ne znači. U situaciji kada se epidemiološka situacija pogoršava, veoma je važno, znači, da i inspekcijski organi i policija sa svoje strane pomognu i naravno da se građani upozore da čuvaju svoje zdravlje, jer vjerujte, s ovim virusom nikad niste načisto. Takve štetne posljedice mogu donijeti da je to nevjerovatno. Znači, treba se čuvati, građane zamoliti da bez potrebe se ne okupljaju. Ono što sam malo prije kazala, da starije osobe ne izlazi i ako treba izaći do trgovine, da to, ako imaju djecu, unučad, da to obave za njih, a ako ne, da idu u onom periodu dana kada je najmanje gužve u prodavnicama, kako bi kupili osnovne potrepštine. A evo, i ove mlađe zamoliti da, i ako su bolesni, ako imaju bilo kakve simptome, da ne idu kod baka, djedova, nina, da im ne bi slučajno prenijeli, da barem sačekaju taj neki period
da ozdrave, da bi onda obilazili te svoje najmilije. Ja znam da je teško ljude zatvoriti, nisam nija za zatvaranje, ali vjerujte, u situaciji kad se bolnice pune, bojim se da nećemo moći odgovoriti svima i da će nam onda, ako ne možemo pružiti pomoć ljudima, da ćemo imati veći broj osoba koje će, nažalost, izgubiti bitku za život. Da, doktorce Jasmina, kako ste i rekli, ove pooštrene mjere i tekako trebamo svi ozbiljno shvatiti. Tako je. Hvala vama na ovom javljanju. Hvala i vama, prijatno.